Dečije odjeljenje Gradske biblioteke u Novom Sadu dodelilo je tradicionalno priznanje Knjiga u srcu učenicima od 5. do 8. razreda koji su u proteklom periodu izgradili ljubav prema knjizi i u kontinuitetu negovali svoj čitalački ukus. Mi ne znamo da li danas ovde među nagrađenima sede neki Đokovići, neke Španovićke, neki premijer ili gradonačelnici Novog Sada. Otuda mi je velika čast i zadovoljstvo što ćemo danas kao biblioteka u godini jubileja Dečijeg odeljenja nagraditi najvernije, najmlađe naše sugrađane koji imaju poseban odnos prema knjizi. Ovogodišnja manifestacija Knjiga u srcu je i završna svečanost obeležavanja 60 godina postojanja i rada Dečijeg odeljenja. Grad Novi Sad tradicionalno podržava rad Gradske biblioteke, to je jedna od ustanova kulture čiji je osnivač grad i mislim da smo se ove godine na najlepši način odužili Gradskoj biblioteci. S obzirom da ove godine obeležavamo veliki jubilej, 170 godina od osnivanja Gradske biblioteke, ali još jedan bitan jubilej jeste 60 godina od formiranja Dečijeg odeljenja i zapravo ova manifestacija jeste i završna aktivnost u smislu obeležavanja tog bitnog jubileja. Dečije odeljenje Gradske biblioteke u Novom Sadu uručilo je i zahvalnice pojedincima, ustanovama, prijateljima i saradnicima iz različitih društvenih oblasti, koji su u skladu sa svojim mogućnostima pomagali rad biblioteke. Među njima je i naša televizija. Svečano su upotpunili plesači studija Allegro, Doremi Hor i dečiji pisac Jasminka Petrović.